أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله العظيم الفاتحة. Danas učili iz Kur'ana. Učili smo suru El Mu'minun, u kojoj Allah Dželšanhu kaže: U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ono što želi, vjernici će postići. Oni koji molitvu svoju ponizno obavljaju i koji ono što ih se ne tiče izbjegavaju i koji milostinu udjeljuju i koji stidna mjesta svoja čuvaju. Osim od žena svojih ili ovih koji su posjedu njihovu, oni doista peko ne zaslužuju. A oni koji pored toga traže, oni u zlu sasvim pretjeruju. I koji o povjerenim im amanetima i obavezama svojim brigu brinu. I koji molitve svoje na vrijeme obavljaju. Oni su dostojni nasljednici koji će džennet naslijediti. Oni će u njemu vječno boraviti. Istinu je rekao uzvišeni Allah.